Čestitku u povodu 25. godišnjice formiranja 503. slavne brdske brigade danas su uputile kantonalna i gradska jedinstvena organizacija boraca Unija veterana. Povodom 25. godišnjice formiranja prve cazinske pješadijske, poslije 503. slavne brdske brigade, upućujemo iskrene čestitke svim njenim pripadnicima. Prva cazinska pješadijska brigada je formirana i prvi put postrojena 17. augusta 1992. godine na Mokrešu u širem rejonu Pjanića. U sastav brigade ušli su pripadnici već postojećih samostalnih jedinica štaba teritorijalne odbrane Cazin, odred Cazin, čete iz Donje i Gornje Koprine, Pećigrada, Skokova, Pjanića, Ključa i Sanskog mosta, Vod iz polja, Vod Umprofor, kao i drugi vojni obveznici koje je uputio opštinski sekretarijat za narodnu odbranu. Ratnu zastavu prve cazinske pješadijske brigade, tada majoru, danas brigadiru Muhamedu Hamdi Delaliću, predao je komandant okružnog štaba teritorijalne odbrane major Hajro Osmanagić. Od formiranja brigade pa do kraja rata, ratnu zastavu 503. slavne brdske brigade časno i ponosno je nosio njen komandant Muhamed Hamdo Delalić. U ratnom putu 503. slavne brdske brigade život je izgubio nemali broj šehida. Neka im dragi Allah Đelešanu podari dženet, a porodici sabur. Stoji u čestitci Unije veterana i gradske i kantonalne organizacije.